Ministar Ivan Brajević ocjenjuje da će memorandum pomoći ukupnoj borbi protiv kriminala i dodao da zemlje u regionu već odlično sarađuju u toj oblasti. Ovo je samo još jedan od pokazatelja da Ministarstvo unutrašnjih poslova i javne uprave, uostalom i vlada Crne Gore i država Crna Gora vuku prave poteze na putu euroatlantskih integracija. Jer kad znate da nam je partner država koja u svakom pogledu, a Republika Austrija to jeste, predstavlja pravi primjer uređenog društva i na zakonu zasnovanog društva, i ako ona prepozna Crnu Goru kao neko ko je napravio znatan napredak i u oblasti vizne liberalizacije i u oblasti pridruživanja euroatlantskim integracijama, onda je to zaista pravi primjer i dobre saradnje u regionu i siguran sam da je gotovo izvjesno ukidanje viza za naše građane od 1. januara 2010. godine. Ja sam upoznao moje partnere da ćemo mi prekinuti da stari pasuši koji su korišteni u Crnoj Gori do izdavanja novih biometrijskih pasuša prestaju da važe 31.12.2009. godine, što je također vrlo interesantan podatak, da ćemo najvjerovatnije u trećem kvartalu iduće godine početi čak i sa izdavanjem biometrijskih pasuša druge generacije i bit ćemo među prvim zemljama Europske unije koje su to uradile. Moram da kažem da smo istakli zajedničku ocjenu da lokalni napori na suzbijanju kriminala, u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije mogu da daju rezultate, ali je to sve kratkog daha ako nema potpuno koordinirane regionalne akcije i samo zajedno možemo dati čvrst, snažan i efikasan odgovor pošasti koju predstavlja organizovani kriminal i korupcija.